danas u Drugu država Srednjeg regiona Nišava, posvećen temi i stanje perspektive Evropa Nišava za period 2013-2020. Godine. Zadovoljstvo nam je da imamo sa srpske strane učinu kombinanje sa vladom iz Ministarstva za regionalni razvoj koji su prepoznali aktivnosti rada Evropa regiona Nišava. Cilj naše današnjeg semina je upravo dakle, da se napravi mreža koordinatora u svim opštinama članicama Evropa regiona Nišava koji će raditi operativne poslove na projektnim zadacima koje će dobiti u narednom periodu. Pored prezentacije o dosadašnjim aktivnostima i o stanju i perspektivama Euroregiona, vidjet ćemo iskustva i Euroregiona Dunav, Tirač, Moriš, Tisa, koji je najstariji Euroregion na ovim prostorima i koji ima za sada najbolje rezultate od kojih ćemo učiti procese koji su vezani za Euroregionalnu i prekograničnu saradnju. Sljedeći sastanak Euroregiona planiran je za 31. maj u Božurištu u Bugarskoj, gdje ćemo nastaviti dalje sa mrežom koordinatora, da bi na kraju mrežu mjesecu održali finalnu konferenciju koja će definisati upravo one glavne ciljeve i ono što nas očekuje što se tiče opet Euroregiona.